Opština Ražanj preduzela je sve neophodne mere zaštite od širenja zaraze koronavirusom među stanovništvom. Naložene mere građani, ustanove i preduzetnici uglavnom poštuju, mada ima sporadičnih slučajeva nepoštovanja zabrane kretanja, kažu u opštini Ražanj. Više detalja u prilogu našeg dopisnika iz Aleksinca Dušana Stevanovića. Na sednici štaba za vanredne situacije u Ražnju izvršena je analiza dosadašnjih preduzetih mera. Tom prilikom upućen je i apel svim građanima o neophodnosti pridržavanja i poštovanja svih dosad donetih uredbi Vlade Republike Srbije. Naime, zaključeno je da se i dalje pojavljuju slučajevi nesavesnih građana starijih godišta koji ne poštuju zabranu izlaska. Primećeno je više pojedinačnih slučajeva i zatraženo je da policijska stanica više ne toleriše ove građane, odnosno da je neophodno primenjivati sankcije. Javna preduzeća su angažovana na maksimalnoj primjeni mera. Javno preduzeće Komunalac redovno vrši dezinfekciju ulica i određenih javnih površina. Zaključeno je da se u okviru mogućnosti maksimalno primenjuju donete mere, a pre svega angažovanjem svih subjekata na obilasku i pomoći staračkim domaćinstvima, kao i građanima starijim od 65 godina koji nemaju pomoć porodice. Ovde posebno treba istaći angažovanje licenciranog udruženja Sunčev zrak, koje sa svojih 14 gerontodomaćica neprekidno obilazi i pomaže najugroženije građane. Treba istaći donošenje odluke o skraćenju radnog vremena ugostiteljskih objekata, zabrani rada pijace i buvljaka i preporuku trgovinskim radnjama o načinu organizacije rada, pre svega u cilju zaštite građana i svojih radnika. Na teritoriji opštine Ražanj nema slučajeva obolele, a 11 lica su u samoizolaciji. U vreme policijskog časa nije bilo narušavanja ove zabrane, rekao nam je Dragiša Jovanović, koordinator štaba za vanredne situacije u Ražnju. Iz Ražnja za televiziju Laser, Dušan Stevanović.